Načelnik opštine Pale Boško Jugović upriličio je danas prijem za sestre Milicu i Maju Stanišić, koje su svojim glasom i pjesmom obogatile programe brojnih kulturnih manifestacija u ovoj lokalnoj zajednici. Jugović je zahvalio sestrama Stanišić i njihovim roditeljima na svemu što čine za opštinu Pale, koju promovišu lijepim glasom i pjesmom. Prije svega ja hoću da se zahvalim sestrama Stanišić, odnosno Maji i Milici, njihovim roditeljima na svemu što oni čini opštine Pale, odnosno na lijepoj pjesmi i na onome što smo imali prilike da vidimo u toku novogodišnjih praznika, naravno Akademije za dan Republike Srpske. One su zaista od uvijek odvoje vrijeme i svojim glasom uljepšaju sve te akademije. To je ono na što mi Paljani možemo da budemo ponosni i želimo da pomognemo u daljem školovanju, prije svega školovanju glasa ovih divnih djevojčica, da im pomognemo u školovanju i da one budu ukras ne samo Pala, nego čitave Sarajevsko-Romanijske regije, Republike Srpske, jer rijetkost imate ovakve talente u svojoj lokalnoj zajednici. Mogu samo da izrazim zadovoljstvo da čestitam njihovim roditeljima na ovako odgojenoj, vaspitanoj djece, da im zaželim puno sreće i uspjeha u daljoj karijeri, zdravlja, lijepe budućnosti zajedno sa svima nama i da uvijek se Pale prepoznaju po njima. Maja pohađa srednju muzičku školu u Istočnoj Iliđi. Nama je naravno velika čast što nas podržava naša opština, naš grad, naše Pale, i mi ćemo uvijek biti tu za njih da pomognemo i da učestvujemo u bilo kakvim manifestacijama koje nam oni traže. Sada se školujemo već u muzičkom pravcu i nadamo se da ćemo ove godine ići na mnoga takmičenja kako iz Republike Srpske, tako međunarodna, i da ćemo postići velike rezultate i da ćemo samim tim dobiti pozive za veće manifestacije i nastupe. Milica pohađa osnovnu školu i nižu muzičku školu na Palama. Pa naravno, nama mnogo znači što imamo podršku opštine i tu ćemo uvijek biti da im pomognemo za bilo koje manifestacije i za šta njima bude trebala pomoć. One su istakle da im je velika čast što ih opština Pale podržava, da će nastaviti da učestvuju na opštinskim manifestacijama i da se nadaju da će ići na mnoga takmičenja u Republici Srpskoj i šire. Jovan, Jovano, Jovanke, Jovanke, kraj Vardar od sediš, mori belo platno beliš, belo platno beliš, dušo se na gore gledaš. Kraj Vardar od sediš, mori belo platno beliš, belo platno beliš, dušo se na gore gledaš.